Reč je o programu ranog razvoja i programu sufinansiranja investicija čiji je cilj osnivanje start-up ili spin-off kompanija u privatnom sektoru. Program ranog razvoja namijenjen je mladim preduzećima koje razvijaju tehnološku inovaciju za kojom postoji potreba na tržištu. Osmišljen je sa namerom da podrži opstanak preduzeća tokom kritične faze istraživanja i razvoja i omogući razvijanje poslovnih kapaciteta pomoću kojih će svoje inovacije plasirati na tržište. Visina iznosa finansiranja je do 80.000 evra, odnosno do 70% ukupnog odobrenog budžeta projekta, a najmanje 30% odobrenog budžeta projekta obezbeđuje podnosilac prijave iz drugih privatnih izvora nezavisnih od fonda. Konkurisati mogu mikro ili malo privredno društvo u većinskom privatnom i većinskom srpskom vlasništvu 51% ili više, osnovano u Srbiji i ne starije od 5 godina u trenutku podnošenja prijave ili tim koji se sastoji od najviše 5 članova. Projekat može biti iz bilo koje oblasti nauke i tehnologije i bilo kog industrijskog sektora. Program sufinansiranja inovacija namijenjen je mikromalim ili srednjim preduzećima sa većinskim privatnim vlasništvom registrovanim u Srbiji. Dodeljuje se finansijska podrška do 300.000 evra po projektu. Podrška omogućava razvoj novih proizvoda, usluga i tehnologija sa dodatnom vrednošću i podsticanje komercijalizacije istraživanja i razvoja postojećih inovativnih preduzeća kao i uspostavljanje saradnje sa međunarodnim kompanijama. Rok za prijavu je 31. avgust.